Poštovani gledalci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 31-godišnjeg MV zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je fizički maltretirao nevenčanu suprugu i naneo joj telesne povrede, konstatovane u Sremsko-Mitrovačkoj bolnici. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, rešenjem sudije za prethodni postupak osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Sad je već gotovo izvesno da će Srbija sljedeće sedmice dobiti novu vladu, a nije nepoznato ni šta je očekuje: reforma javnih preduzeća i racionalizacija javne uprave, dalji privredni rast i dalje uređivanje države u skladu s poglavljima koja su otvorena. Najvažnije su već otvorene stavke na agendi novog starog premijera Aleksandra Vučića. Ipak, najvažniji segment rada vlade i ono što je za građane najvažnije odnosi se na privredni rast, prenosi Tanjug. I u narednoj školskoj godini saobraćajno preduzeće Lasta će prevoziti đake i studente Staropazovačke opštine po regresiranim cenama, navedeno je na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova. Naime, odlukom o dodeli ugovora navedeno je da je nakon sprovedenog postupka javne nabavke na osnovu najniže ponuđene cene ovom prevozniku dodeljen prevoz učenika i studenata i naredne školske godine, a procenjena vrednost javne nabavke je bez PDV-a 38 miliona dinara. Kako je u ponudi istaknuto, Lasta nije menjala cene mesečnih karata za ove kategorije putnika. Od 5. do 16. avgusta Stara Pazova će biti u znaku 9. međunarodnog volonterskog kampa. Volonteri će boraviti kao i do sada u kampu na rasadniku Brest, a učešće je najavilo oko 15 volontera iz zemlje i inostranstva. Ove godine tema kampa je kreativno provođenje slobodnog vremena, što pruža mogućnost mladima iz Stare Pazove koji nisu imali prilike da otputuju da dođu na rasadnik i sa mladima iz različitih zemalja i kultura na kreativan način provedu svoje slobodno vreme. Kamp organizuje Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova u saradnji sa Pokretom Gorana Vojvodine, uz podršku opštine Stara Pazova, Pokreta Gorana Stara Pazova, Mladih istraživača Srbije, nevladine organizacije Štrik, Vojnog aerodroma Batajnica, Centra za kulturu Stara Pazova, Turističke organizacije Stara Pazova i Javno-komunalnog preduzeća Čistoća i ostalih prijatelja. Sutra od 8:30 do 10:30 bez napona će u Staroj Pazovi biti prvi deo ulice Hvjezdoslavova. Istog dana u Novoj Pazovi od 11:30 do 13:30 prvi deo ulice Kozaračka neće imati napona. Ove godine vremenske prilike pogoduju razvoju useva. Suncokret i soja su u fazi nalivanja zrna, a šećerna repa izgleda kao da je početak septembra. I pored dobrog stanja, stručnjaci savjetuju obilazak parcela i praćenje zdravstvenog stanja biljaka. Ako se do kraja žetve održi trenutno stanje poljoprivrednih kultura, bit će i zarade, očekuju ratari u Staropazovačkoj opštini. Srpski teniser Dušan Lajović nije uspeo da se plasira u drugo kolo turnira u Atlanti, pošto je prošle noći izgubio od Španca Fernanda Verdaska u dva seta 7-6, 6-4. Meč Lajovića i Verdaska, 70. i 46. tenisera sveta, trajao je sat i 27 minuta, a Španac je ovom pobedom izjednačio u međusobnom skoru na 1-1. Verdasko će u narednom kolu igrati protiv Francuza Žiliana Benetoa. Vreme će sutra biti sunčano i toplo. Minimalna temperatura 16, a najviša dnevna 32 stepena Celzijusa. Pratili ste vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.